Eselamu alejkum i dobro veče, pratite vijesti. Testirane osobe koje su imale najintenzivnije kontakte sa oboljelima od COVID-19. Nakon potvrde koronavirusa u Kaknju, cijela zgrada u izolaciji. Vlada Zedo kantona odobrila novčanu naknadu za demobilisane branioce. Nastavni proces u Zedo kantonu se nastavlja uz primjenu informacijono-komunikacijskih tehnologija. Nakon što je jučer kod naša tri sugrađanina potvrđena infekcija COVID-19, Dom zdravlja Kakanj poduzeo je neophodne aktivnosti na testiranju prioritetnih osoba koje su imale najintenzivnije kontakte sa osobama za koje je utvrđeno da su pozitivne na koronavirus. Zabilježeni su i kontakti koje su osobe pozitivne na koronavirus ostvarile sa drugim osobama proteklih dana. One najkritičnije, tako da kažem, odnosno one osobe koje su bile u najčešće i u najdugotrajnijem, najintenzivnijem kontaktu sa tim pozitivnim osobama, njih smo jutro uputili, njihove u stvari uzorke i briseve za testiranje smo uputili u Sarajevo, pa ćemo danas vidjeti kakav će rezultat. Dalje aktivnosti, naravno da ćemo ići linijom koja nam to ukaže. To je ako budu pozitivni jedan ili dva ili tri testa, ići ćemo tom linijom kontakata, naravno i sve ostale ćemo pratiti. Stavili smo ih u izolatori, poduzeli smo mjere samoizolacije, kontrole. Opštinski štab civilne zaštite Kakanj izdao je naredbu kojom se u totalnu izolaciju stavljaju stanari zgrade u ulici Alije Izetbegovića broj 77 ulaz B. Totalna izolacija znači da niko ne smije napuštati zgradu niti ulaziti u zgradu. Pored zgradom će biti osigurano prisustvo policije 24 sata dnevno. Dostava hrane i potrepština za stanare će biti omogućena na način da to čine članovi šire porodice stanara ili volonteri Crvenog križa. U izolaciju je stavljeno 60 stanara. U zgradi je izvršena dezinfekcija od strane HES-a Doma zdravlja Kakanj. Mi smo na općinskom štabu donijeli odluku da izoliramo taj ulaz u tu zgradu do daljnijeg, tačnije narednih 14 dana i oni će ostati pod izolacijom. Ono što je nama neophodno je da se pridržavaju mjera. HES je već juče izvršio dezinfekciju prostora, zajedničkog prostora u tom ulazu. Policija poduzima svoj dio posla i tako dalje. Ono što je neophodno jeste da i dalje ostanemo pribrani, da ostanemo zajedno, jer zajedno smo ušli u ovu priču i zajedno ćemo izaći iz ove priče, trebamo izdržati. Mislim da ne trebamo stvarati paniku. Općinski štab je spreman i za ovakve situacije i govorili smo to sve vrijeme. Imamo tri izolaciona centra koja ukoliko bude potrebe, ali zaista na zdravstvu je da poduzimaju druge sljedeće korake. Krizni štab Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona u neprekidnom je zasjedanju i radu i danas su kantonalni ministar zdravstva Adnan Jupić i načelnik odjela za infektivne bolesti kantonalne bolnice Zenica Ednan Drljević posjetili Dom zdravlja Kakanj. Razgovarano je o trenutnoj epidemiološkoj situaciji i saradnji zdravstvenih ustanova u cilju što efikasnije borbe u suzbijanju širenja koronavirusa. Iako se desilo da koronavirus uđe u zdravstveni sistem, odnosno kantonalnu bolnicu Zenica, prema riječima kantonalnog ministra zdravstva Adnana Jupića, zdravstveni sistem kantona je stabilan i spreman je pružiti kompletnu zaštitu svim građanima Zeničko-Dobojskog kantona. Ono što bih ja želio napomenuti, danas je u ovu drugu fazu, možda par dana prije nego što je to trebalo, uglavnom uvelo neko neodgovorno ponašanje pojedinaca, prvenstveno vezano za davanje netačnih informacija zdravstvenim radnicima. Zdravstveni radnici koji kompletan ovaj vremenski period daju sve od sebe i nad čovečanskim naporom održavaju sve one jake bedeme koje smo mi uspostavili širenju koronavirusa. Mi smo u Zeničko-Dobojskom kantonu napravili kvalitetan projekat rada, tako da nijedna osoba bez obzira bila pozitivna ili negativna na koronavirus, oboljela ili ne oboljela od ovog virusa, će dobiti svaki oblik zdravstvene zaštite koja joj treba toga momenta. U novonastaloj epidemiološkoj situaciji od izuzetne važnosti poštivanje mjera samoizolacije i smanjenje socijalnih kontakata na što je moguću manju mjeru, jer svaki kontakt je potencijalna opasnost za prenošenje virusa. Što se tiče građana, ja mislim da bi oni zaista trebali
da ozbiljno shvate taj proces samoizolacije, jer svi ti građani za koje ne znamo jesu pozitivni ili negativni, oni mogu da budu kao neeksplodirana bomba i da ugroze ogroman broj ljudi u kratkom vremenskom periodu. Onda ni jedno zdravstvo na ovom svijetu nakon te eksplozivne širenja koronavirusa neće moći da izdrži toliki broj pacijenata odjednom. Budući da je došlo do širenja koronavirusa, očekuje se da će u narednim danima broj testiranih osoba biti veći. Istaknuto je da je broj testova kojima raspolažu zdravstvene ustanove u Zeničko-dobojskom kantonu odgovarajući i da će biti testirane sve osobe za koje epidemiolozi utvrde da trebaju biti testirane. Testiran će biti samo oni ljudi za koje struka kaže da trebaju biti testirani. Znači, niko iz svog straha, iz tog što on misli da bi trebao biti testiran, ili što nasjeda na određene provokacije, dezinformacije koje su nam isto tako neki problem, neće biti testiran. Niko ko bude testiran neće od toga ozdraviti i mi ovdje imamo jedan ozbiljan medicinski problem upravo tog nekontrolisanog testiranja gdje je dobili veliki broj lažno negativnih pacijenata što bi sigurno dovelo do upuštanja ljudi i vrlo loše situacije na Zeničko-dobojskom kantonu. Očekivanja su da će u narednom periodu rasti broj oboljelih od koronavirusa, ali da će paralelno rasti i broj osoba koje su uspješno izliječene od ovog zaraznog oboljenja. Vlada Zeničko-dobojskog kantona na današnjoj 8. vanrednoj sjednici usvojila uredbu o novčanoj egzistencijalnoj naknadi za demobilisane branioce, čime je ispunila obavezu u skladu sa Zakonom o dopunskim pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica Federacije Bosne i Hercegovine. Zeničko-dobojski je drugi kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine koji je donio ovu uredbu, a ranije je to učinio kanton Goražde. Pravo na novčanu naknadu imaju demobilisani branioci mlađi od 57 godina sa prebivalištem na području Zeničko-dobojskog kantona u trajanju najmanje 2 godine u kontinuitetu, osim povratnika u Republiku Srpsku, a koji su u periodu od 6. aprila 1992. do 23. decembra 1995. godine u sastavu oružanih snaga proveli najmanje 24 mjeseca, odnosno 12 mjeseci ako su u oružane snage pristupili kao maloljetnici ili 6 mjeseci po punoljetstvu, koji su na birou najmanje 12 mjeseci prije podnošenja zahtjeva za ostvarivanje prava na naknadu ili imaju utvrđenu nesposobnost za rad i privređivanje ili su korisnici penzije u iznosu od 50% minimalne penzije isplaćene za decembar 2019. godine, te čija ukupna primanja zajedničkog domaćinstva ne prelaze iznos prosječne neto plaće u Zeničko-dobojskom kantonu za 2019. godinu. Pravo na naknadu moći će ostvariti i oko 150 ratnih vojnih invalida sa 50% invalidnosti koji ranije nisu ostvarili pravo na penziju, što je novina u odnosu na Zakon o dopunskim pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica Federacije BiH. Prema riječima resornog ministra Fahrudina Čolakovića, iznos naknade utvrđivaće se množenjem osnovice u iznosu od 4 konvertibilne marke po mjesecu provedenom u oružanim snagama i koeficijenta za obračun utvrđenog instrukcijom koju će donijeti Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-dobojskog kantona. Vlada je na prethodnoj vanrednoj sjednici pokrenula nabavku prehrambenih paketa za nezaposlene demobilizirane borce, za što su preraspodjelom sredstava Ministarstva za boračka pitanja osigurana sredstva u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka. Udruženje žena općine Kakanj u saradnji sa ženama iz ruralnih područja skrojile su i sašile 500 zaštitnih maski koje su donirale općinskom štabu civilne zaštite Kakanj. Kako bi se akcija nastavila i u narednom periodu, Užok će podijeliti materijal koji je donirala firma Plama Pur za sva lica koja imaju znanje i potrebne mašine za izradu zaštitne opreme. Na inicijativu Udruženja žena općine Kakanj realizirana je akcija krojenja i šivenja zaštitnih maski za potrebe općinskog štaba civilne zaštite. Ove maske će biti podijeljene građanima preko Crvenog križa te putem timova koji na terenu vrše kontrolu poštivanja mjera samoizolacije. Radi se o maskama za višekratnu upotrebu koje se mogu prati i peglati. Materijal je obezbjedilo ovo udruženje, a akciju je podržalo i oko 40 žena iz Tršća,
Vučića, Tičića i Bištrana, koje su u svojim domaćinstvima izradile zaštitne maske. Mi smo našu kancelariju pretvorili u radionicu. Nalazimo se u Žukovoj kancelariji na inicijativu gospođe Munevere Zečević i Dine Lukić. One su došle na ideju da bi trebale pokrenuti naše žene, učesnice projekata u Žukovi, i da se napravi 500 maskica, 500 komada maskica za civilnu zaštitu. Poznavajući žene na terenu, znači preuzeli smo ulogu, ja i Senida Omerović, i išli smo u Kučiće, išli smo u Tičiće, išli smo Bištrane. U Bištranima nam je pomogao tapetar. On i njegova porodica su izradili lijep broj, preko 130 komada, čini mi se. Ja ne bih volila da govorim brojeva da se niko ne nađe onaj uvrijeđen. I išli smo još Tršće. U Tršću naše žene iz posljednjeg projekta su se odazvale baš ono srčano i želim svima da se zahvalim. Kako bi se akcija šivanja zaštitnih maski nastavila i u narednom periodu, općina Kakanj je u Žoku ustupila materijal koji je donirala firma Plama Pur. Iz ovog udruženja upućuju apel svim građanima koji imaju mogućnost da kroje i šiju u svom domu, da se uključe i zajednički realizuju ovu akciju kako bi se osigurao što veći broj zaštitnih maski. Isto želim da kažem da smo dobili za novi projekat, evo nam je općina dostavila platno za maskice, znači ovo je originalno platno za maskice. Mi smo već okupili jedan broj žena, s tim da materijala ima za cijelu općinu Kakanj, znači trebali bi se mi svi angažovati. Po meni bi bilo pametno kad bi svaka porodica, ne da sad neko očekuje da mu neko šije, nego jednostavno da onaj zadužimo svaku porodicu da saše za svoju porodicu, jel, jednu ženu, to bi bilo lakše i nama, a samim tim bi bili pokriveni svi. Shodno epidemiološkoj situaciji, potražnja za zaštitnom opremom je u velikom porastu. Istovremeno, cilj ovih akcija je da se zaštiti što veći broj ljudi kako bi se preventivno djelovalo na suzbijanju i eventualnom širenju pandemije koronavirusa. Na području Zeničko-Dobojskog kantona nastavlja se nastavni proces uz primjenu informacijsko-komunikacijskih tehnologija. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zedo kantona izdalo je uputstvo o organizaciji rada nastavnog procesa nakon proljetnog raspusta koji završava danas. Sve osnovne i srednje škole na području ovog kantona nastavu će nastaviti sutra 1. aprila. Pored navedenog, škole su dužne svoje aktivnosti uskladiti sa preporukama kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva i kriznog štaba Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona. Evropska komisija objavila je da će momentalno uputiti 38 miliona eura kao pomoć zemljama Balkana povodom krize u vezi sa virusom korona i da će izdvojiti 374 miliona eura za socioekonomski oporavak ovog regiona. Evropska unija će uputiti pomoć za pokrivanje trenutnih potreba u zdravstvenim sistemima u iznosu od 7 miliona eura za Bosnu i Hercegovinu, po 4 miliona eura za Albaniju i Sjevernu Makedoniju, 3 miliona eura za Crnu Goru, do 15 miliona za Srbiju i do 5 miliona eura za Kosovo. Crnogorske vlasti uvele su zabranu kretanja radi suzbijanja pandemije koronavirusa, pa građani neće iz svojih domova moći izlaziti radnim danima od 19 sati do 5 sati ujutro, a vikendom od subote u 13 sati do ponedjeljka ujutro. Zabrana će biti na snazi 2 sedmice i ne odnosi se na osobe koje rade u javnim službama i pružaju usluge od javnog interesa. Pored zabrane napuštanja domova, zabranjeno je i okupljanje građana u stanovima i kućama, osim ako pripadaju zajedničkom domaćinstvu, te se sportske i rekreativne aktivnosti ne smiju obavljati na javnim površinama. Predstavnici Svjetske zdravstvene organizacije jučer su rekli da i dalje ljudima preporučuju da ne nose maske za lice, osim ako nisu zaraženi koronavirusom ili ako njeguju bolesnu osobu. Nema konkretnih dokaza koji bi upućivali na to da je masovno nošenje maski potencijalno korisno.
Nepravilno korištenje maske može donijeti više štete nego koristi u borbi protiv širenja koronavirusa. Epidemiologinja koja radi za Svjetsku zdravstvenu organizaciju je istakla da je važno prednost u korištenju maski dati onima kojima je to do sada najpotrebnije, a to su zdravstveni radnici u prvim linijama borbe protiv koronavirusa. Dragi gledaoci, ostanite u svojim domovima i budite odgovorni prema sebi i prema drugima. Hvala na pažnji i doviđenja.